isto tako resorni ured sukladno propisima je uskratio suglasnost i ono što sam i tada rekao da će reklama biti na tramvaju dok ne istekne zakup tih reklamnih kampanja, većina njih bi trebala ove godine završiti, ali oni će, znači, svaki mjesec će biti sve manje i manje tramvaja na kojima će biti ove reklame, koje, ponovit ću još jednom, stvaraju veliki problem i za putnike, posebice jer su preko svih prozora i svih stakla, i kada su unutra pa gledaju prema van, a i kada su vani pa gledaju u koji dio tramvaja će ući, gdje je manje gužva, i to ne mogu vidjeti. S treće strane, jako puno onda rotacije tramvaja izlazi iz voznog reda da bi se plakati postavili ili da bi se uklonili i postavili novi plakati, što otežava normalno funkcioniranje voznog reda, a znamo da novi tramvaj 17 godina nisu kupljeni. Znači, tramvaj se počinju kvariti sada u isto vrijeme, jako teško otežavati vozni red, a ovoga je još dodatno otežava. I u tom smislu znate da smo krenuli u postupak javne nabave kupovine 20 novih tramvaja, da će to biti potpuno financirano iz fondova EU. To je najveći trenutni projekt u gradu Zagrebu iz EU, znači vrijedan više od 300 milijuna kuna. I u tom smislu idemo u obnovu voznog parka, međutim radimo sve što možemo da ovaj vozni red ovakav stanje voznog parka izdrži.